Ekonomska kriza uzrokovana pandemijom i ratom u Ukrajini odrazila se i na bosansko-hercegovačko tržište. Općina Čelić najpoznatija je po uzgoju jagode, a čelička jagoda najcjenjenija je u cijeloj Evropi. Naša ekipa posjetila je čeličke jagodare i uvjerila se u istinitost ovih tvrdnji. Jagodarstvo u porodici Zečirović tradicija je duga 40 godina. Prije 15 godina uozbiljili su posao od kojeg, kažu, dobro žive. Trenutno imam zasađene jagode nešto oko 5,5 duluma, s tim da je jedno 4,5 duluma pokrivena. Plastenička proizvodnja jagode značajno je isplativija od uzgoja na otvorenom. Sve što proizvede, Zečirović proda za tržište Bosne i Hercegovine po cijeni koja se sada kreće od 3,5 do 4 konvertibilne marke za kilogram. Malo jest lošija cijena u odnosu na prošlu godinu, u ovu isto dobu je malo i lošija, ali mi imali smo ove godine velika poskupljenja od svih stvari, od gnojiva, zaštita i šta ti ja znam, sve da je to otišlo nešto nenormalno, ali evo, mi se borimo i živimo i radimo. Jagodu uzgaja i Vehid Bešić na površini od 8 dunuma. Veći dio je u zatvorenom prostoru. Uzgaja 5 vrsta jagode, od kojih jednu izdvaja kao najbolju. Ovo ti je, znači, najpriznatija jagoda u Evropi. Najpriznatija. Kleri. To je jagoda koju najviše natkupci traže. Najviše. I jedno vrijeme dok smo imali izvoz, izvozili smo za Njemačku, za Rusiju, jedina je jagoda išla za izvoz kleri. Na području općine Čelić prijavljeno je 480 proizvođača jagode, najviše u cijeloj Bosni i Hercegovini. Pod jagodom je 70 hektara zemljišta, od čega je 80% u plastenicima. U Čeliću inače priča kruži, sve se dešava posle jagoda i prije jagoda. Znači, tako da je sve zasijano Čelić, negdje oko 50% minimalno stanovništvo općine Čelić živi, reći ovako, svojim radom dobro živi od proizvodnje jagode. Jagodarstvo je skup biznis i iziskuje velika ulaganja. Znajući to, vlada Tuzlanskog kantona kroz subvencije ulaže u ovu granu poljoprivrede. Trenutno od vlade i kantona imamo, znači, poticaj na jagodu marku i pol po kvadratnom metru ovako u ovom zaštićenom prostoru u visokim tunelima. Gdje nam to dođe jedan stimulans u nekoj proizvodnji, inače da toga nema, teško bi se održala proizvodnja. Da nema posla, to ne bi niko radio. Ne bi imali nikakvog računa. Razumiješ? Naprimjer, evo, ja ću sad imam zagovorene berače, 8 berača. Njemca je 50-60 maraka. Znači, njih 8 puta, evo neke 50-400 maraka moram dati svaki dan, samo beračima. U čast jagodi, najcjenjenijem voću u Čeliću, općina ove godine organizuje i dane jagodičastog voća, koji će se održati od 20. do 22. maja. Učešće na ovoj manifestaciji uzet će izlagači iz cijele Evrope.